Na samom početku današnjeg zasedanja lokalnog parlamenta, odbornici Skupštine opštine Šid usvojili su odluku o izmeni i dopuni plana generalne regulacije Šida, kao i odluku o određivanju zona i najopremljenije zone opštine Šid. Potom je za novog savjetnika za zaštitu prava pacijenata postavljena Vesna Božić, diplomirani pravnik iz Šida. Jedina tačka dnevnog reda koja danas nije usvojena bila je izmena odluke o zoohigijeni, koja treba dodatno da se uskladi sa zakonom, na što je ukazao predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Kod usvajanja izveštaja o radu javnih preduzeća za prvih 9 mjeseci ove godine došlo je do žestoke rasprave između pokrajinske poslanice i odbornice Dejane Krsmanović i direktora javnog preduzeća Javna rasveta, usluge i održavanje Nikole Vasića oko toga ko treba da isplati fakturu za izradu staze. Svoje viđenje ovog problema iznele su i Jadranka Nedić, rukovodilac odjeljenja finansija, i Bojana Mravik, načelnica opštinske uprave, tvrdeći da ne postoji pravni osnov za isplatu fakture, jer radovi jesu izvršeni, ali opštinska uprava nije naručilac posla. Svi izveštaji javnih preduzeća u Šidu su danas i usvojeni. Što se tiče javno-komunalnog preduzeća Vodovod, u trećem kvartalu realizacija prihoda od prodaje proizvoda i usluga je 97%, što iznosi ukupno oko 175 miliona i 228 hiljada dinara. Također, u trećem kvartalu realizacija poslovnih rashoda je 93% od planiranih vrednosti. Što se tiče subvencija, imali smo planirano nekih 26 miliona i 700, od toga u trećem kvartalu, znači govorim samo za treći kvartal, tu je završena zamena cevi dotrajalih i starih vodovodnih cevi, nekih kilometara otprilike između naših bunara do glavne šahte gde se spajaju svi bunari sa našeg izvorišta. I taj iznos od 16 miliona i 437 hiljada je transferisan od opštine. Ostala razlika, znači kad završimo u toku trećeg kvartala i početkom četvrtog, odnosno ovog kvartala, opremanje bunara na našem izvorištu, također će biti fakturisano i transferisano u četvrtom kvartalu. Projektovana neka dobit za treći kvartal je bila, iznosi oko 10 miliona 861 hiljada. Rasprava o izmenama finansijskog plana za svih 19 mesnih zajednica u ovoj godini radi usklađivanja sa izmenama odluke o budžetu opštine Šid za 2022. godinu vođena je objedinjeno i na današnjoj sednici svi su usvojeni. Odbornici Skupštine opštine Šid danas su usvojili i izmene finansijskih planova Narodnoj biblioteci Simeon Piščević, Galeriji slika Sava Šumanović, Muzeju naivne umetnosti Ilijanum, Centru za socijalni rad Šid, Ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan, Turističkoj organizaciji Šid, Predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja i Kulturno-obrazovnom centru. Ovoj kulturnoj ustanovi data je i saglasnost na novi statut. Jadranka Nedić, rukovodilac odjeljenja za financije, obrazložila je izmene finansijskih planova svih direktnih korisnika javnih sredstava radi usklađivanja sa izmenama odluke o budžetu za 2022. godinu i između ostalog rekla da je došlo do povećanja jedino kod opštinske uprave jer ostvaruje prihode od drugih nivoa vlasti. Usvojena je i strategija bezbednosti saobraćaja na putovima opštine Šid za period od 2022. do 2026. godine, kao i izveštaj o stanju bezbednosti saobraćaja. U prvih šest meseci 2021. godine na teritoriji opštine Šid se dogodilo ukupno 45 saobraćajnih nezgoda, od čega je 21 saobraćajna nezgoda sa povređenim licima i 24 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom. U saobraćajnim nezgodama ukupno je stradalo 30 lica, od čega su 4 lica zadobila teške telesne povrede, a 26 lica lake telesne povrede, dok saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima nije bilo. Što se tiče cele 2021. godine, na teritoriji opštine Šid se dogodilo ukupno 114 saobraćajnih nezgoda, od čega je 59 saobraćajnih nezgoda sa povređenim licima, 54 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom i jedna saobraćajna nezgoda sa poginulim licem. U saobraćajnim nezgodama ukupno je stradalo 77 lica, od čega je 14 lica zadobilo teške telesne povrede, a 62 lica lake telesne povrede, dok je u saobraćajnoj nezgodi jedno lice izgubilo život. U prvoj polovini 2022. godine na teritoriji opštine Šid se dogodilo ukupno 35 saobraćajnih nezgoda, od čega je 22 saobraćajne nezgode sa povređenim licima,
12 saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom i jedna saobraćajna nezgoda sa poginulim licem. U saobraćajnim nezgodama ukupno je stradalo 34 lica, od čega su 6 lica zadobila teške telesne povrede, a 27 lica lake telesne povrede, dok je u saobraćajnoj nezgodi jedno lice izgubilo život. Za direktora Centra za socijalni rad Šid, odbornici Skupštine opštine danas su imenovali Pokora Branislavu, diplomiranog socijalnog radnika iz Šida, dosadašnjeg vršioca dužnosti.